21. jul. Kad dođete k njemu kao kamenu živu, i vi kao živo kamenje zidajte se u kuću duhovnu i sveštenstvo sveto. Druga poslanica svetog apostola Petra, glava 2, 4. i 5. stih. Šta označava kamen, braćo, ako ne postojanstvo? Čemu nas uči kamen ako ne postojanstvu? Kamen živi pak označava besmrtnost. Kamenom živim imenuje apostol Hrista Gospoda, zato što je on besmrtnik i darodavac besmrća. Kamenjem živim imenuje apostoli hrišćane kao pričasnike besmrća Hristova. Kako misle nevernici, šta biva s čovekom na kraju krajeva? Oni misle da s čovekom na kraju krajeva biva što i sa kamenom. Čovek umire, postaje nečuvstven i pretvara se u prašinu. A kamen je već mrtav, nečunstven i pod okolnostima pretvara se u prašinu. I tako i neverni i verni upoređuju čoveka s kamenom, neverni zbog mrtvosti i nečuvstvenosti kamena, a verni zbog trajnosti i postojanstva kamena. Za prve je kamen simbol smrti, za druge simbol besmrća. Uistinu, bez Hrista ljudi su bili i jesu uvek kao mrtvo kamenje. No Hristos je kao kamen živi. Priljubite se samo uz njega i vi ćete biti kao živo kamenje. Zidajući kuću, zidar bira samo ono kamenje koje je otesano i prigotovljeno da zgodno ulegne uz drugo kamenje u zidu. Neotesano, neprigotovljeno, rogobatno i trošno zidar odbacuje. Zidajući dom ili hram svoga besmrtnoga carstva, Hristos bira ljude kao zidar kamenje sa jednom osobinom, žive, duhovno žive. Duhovno mrtve ljude Gospod odbacuje kao trulu građu, a samo one prima koji kao živi liče na njega i koji zgodno uležu uz drugo živo kamenje, a to su angeli, proroci, apostoli i svetitelji uopšte. Postarajmo se, braćo, da budemo sveštena građa za svešteni dom Carstva Hristova, koje on danonoćno zida, da ga sa svršetkom vremena potpuno završi. O Gospode Isuse, ustrojitelju Carstva Nebeskoga, oživi nas duhom Tvojim svetim i uzidaj i nas kao živo kamenje u dom slave Tvoje večne. Tebi slava i hvala vavek. Amin.